Programom investicionih aktivnosti Novosadskog javnog preduzeća Sportski poslovni centar Vojvodina, popularnog Spensa za 2021. godinu, za kapitalne investicije planirana su sredstva iz budžeta Novog Sada u ukupnom iznosu od 310 miliona dinara. Od toga je 190 miliona predviđeno za rekonstrukciju postrojenja za pripremu bazenske vode i radova na postavljanju pneumatske hale na Sportskom centru Sajmište, a 120 miliona za izradu projektno-tehničke i investicione dokumentacije za dogradnju i rekonstrukciju objekta ovog preduzeća. Sve pozicije iz programa vezane za postupke javnih nabavki i potpisivanje ugovora sa odabranim ponuđačima bit će odrađene u drugoj polovini ove godine, stoji u izveštaju o realizaciji ovog programa za period od 1. januara do 30. juna, koji su danas jednoglasno prihvatili članovi Saveta za sport i omladinu Skupštine grada. Prihvaćena je informacija o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti iz programa poslovanja javnih i javnokomunalnih preduzeća čiji je osnivač grad u prvih šest mjeseci ove godine, u kojoj stoji da je za to vrijeme Spens prihodovao skoro 157,5 miliona dinara, od kojih je više od 98% od sportskih delatnosti i od zakupa poslovnog prostora. Rashodi međutim iznose skoro 259 miliona dinara, a novac je potrošen uglavnom na zarade i naknade, troškove goriva, energije i amortizacije, pa je ovo preduzeće ostvarilo gubitak nešto veći od 101.344.000 dinara. Prema danas prihvaćenim izmenama odluke o programu investicionih aktivnosti Spensa u ovoj godini, iz gradskog budžeta bit će izdvojeno dodatnih 50 miliona dinara, kao i oko 2 miliona i 800.000 dinara iz budžeta Vojvodine, a ova sredstva bit će utrošena na rekonstrukciju postrojenja za pripremu bazenske vode malog bazena, za nabavku platformi i startnih blokova za olimpijski bazen, te na radove koji obuhvataju kompletnu zamenu postojeće i izgradnju nove podloge na otvorenom košarkaškom terenu Sajmišta. Predloženom odlukom o programu ekonomskog oporavka ovog javnog preduzeća od nastale štete usled smanjenja prihoda kao posljedica epidemije korone za ovu godinu, koja je također usvojena, planirana su sredstva u ukupnom iznosu od 94 miliona dinara iz tekućih subvencija budžeta grada, od kojih je 44 miliona predviđeno za zarade i ostale naknade prema zaposlenima, 20 miliona dinara su obaveze po redovnim računima za električnu energiju i 30 miliona po računima za grejanje Novosadskoj toplani. Na današnjoj sednici usvojen je i zajedno sa ostalim predlozima, informacijom i izveštajem upućen na dalje razmatranje Skupštini grada i predlog o davanju saglasnosti na odluku o izmenama programa poslovanja Spensa za 2021. godinu.